Dobar dan, gledate vesti. Moje ime je Senada Kalić. Srbija danas bira republički, pokrajinski i lokalne parlamente. Biračka mesta u Srbiji, njih 8.433, otvorena su u 7 ujutru, a biće zatvorena u 20 časova kada se završava izborna tišina. Nešto više od 6,5 miliona birača ima priliku da glasa za 250 poslanika Narodne skupštine, čiji mandat traje 4 godine. Na listiću je ukupno 21 partija i koalicija. U toku su pokrajinski i izbori za lokalne parlamente. Inače, od petka u ponoć na snazi je izborna tišina koja traje do večeras u 20 sati kada se zatvaraju biračka mesta. Do 11 sati na glasanje u Srbiji izašlo 14% birača, pokazuju podaci Centra za istraživanje, transparentnost i odgovornost CRTA. Kako su naveli predstavnici te organizacije, statistička greška iznosi 0,3%, a ocenili su da je trenutna izlaznost na nivou one za parlamentarne izbore 2016. godine. A prema podacima Gradske izborne komisije, izlaznost na birališta do 12 sati na teritoriji grada Novog Pazara je 25,64%. Podsećamo da su sva birališta otvorena jutros na vreme i da se izbori odvijaju bez smetnji i neregularnosti. Inače, na biračkim mestima u gradu u toku prepodneva zabeležene su gužve. Birači nose maske koje se nalaze na ulazu u svaku biračku jedinicu, a obezbeđena su i dezinfekciona sredstva. Celokupnom atmosferom i ovim što se radi, ja sam zaista zadovoljan jer nemamo nikakav problem prijavljen do sada. Znači, sve protiče u odličnom redu. Što se tiče izlaznosti, evo, ovo su podaci. Znači, sad do 12 sati imamo 25,64%, što je zaista odlično i zaista više nego što je bilo 2016. godine. E sad, da li će ovo biti trend ovakav do kraja ili je ovo da su ljudi želeli da što pre obave svoju dužnost, vidjet ćemo dalje, ali ovo za sad je zaista velika izlaznost. Mislim, i u 10 sati mi smo imali 14,3, dok je uopšte u Srbiji bilo, čini mi se, negde između 9 i 10%. Sad imamo ovaj novi podatak, sledeći biti još za 2 sata, pa ćemo da vidimo. Ali iskreno se nadam da će ovaj trend da se zadrži ovako. Potpredsjednik vlade i ministar Rasim Ljajić glasao je u 11 sati na biračkom mestu broj 93 u petoj mesnoj zajednici. Na tom biračkom mestu upisano je 1640 birača. Biračko mesto 93 u petoj mesnoj zajednici otvoreno je na vreme, a izlaznost do 11 časova bila je 15% od ukupno 1640 upisanih birača. Prema rečima predsednika tog biračkog odbora, izborni postupak odvija se bez problema i uz poštovanje predloženih mera. Kako protiču izbori do sada? Izbori do sada, izlaznost je dosta dobra. Oko 15% izlaznost do 11 sati. Sve u redu, do sad nismo nikakve primetbe. Biračko mesto otvoreno na vrijeme jutro? Na vrijeme, sve odrađeno kako treba. Da li se poštuju mere, ima li gužve? Mere se poštuju, gužve ima, znači izlaznost je dosta velika. Birači dobijaju maske? Dobijaju maske, dobijaju zaštitni materijal, znači prskanje alkoholom i tako dalje, sve što nalaže mere. Predsjednik stranke Demokratske akcije Sandžaka Sulejman Ugljanin glasao je jutros na biračkom mestu broj 95. Lider SDA Sandžak dr. Sulejman Ugljanin svoju građansku dužnost obavio je jutros na biračkom mjestu broj 95 u osnovnoj školi Desanka Maksimović. Zbog aktuelnog virusa 90.000 maski podijeljeno je članovima biračkih odbora i biračima. Biračko mesto, broj 95, osnovna škola Desanka Maksimović, otvoreno je jutro su 7 sati. Do jutro su 10 sati pravo glasa na tom biračkom mestu iskoristilo je oko 125 birača.
Biračko mjesto broj 95 osnovna škola Desanka Maksimović u Novom Pazaru otvoreno je jutros tačno na vrijeme. Na ovom biračkom mjestu svoje pravo glasa može iskoristiti 1620 glasača. Ja sam Suat Mustafić, predsjednik biračkog odbora broj 95 osnovna škola Desanka Maksimović. Glasanje je počelo u 7 sati i 5 minuta uz prisustvo svih odgovarajući relevantnih faktora. Utvrdili smo da je glasanje počelo regularno u najboljem redu. Do sada je izlaznost bila negdje oko 125 glasača je dalo pravo glasa. Izbori u najboljem redu, nema nikakvih problema. Vidimo da su svi opremljeni sa maskama. Dobili smo maske, znači cijelo radno telo mora da imaju maske, rukavice. Svi glasači na svim mjestima imaju obezbeđena dezinfekacijna sredstva i sve protiče u najboljem redu. Predsjednik gradskog odbora Srpske napredne stranke u Novom Pazaru Nikola Jolović glasao je jutros u 7 sati na biračkom mestu 73 u Kulturnom centru Novi Pazar. On je ovo svoje pravo iskoristio u pratnji supruge. Na biračkom mestu 73 upisano je 1600 birača. Narodni poslanik i lider stranke Pravde i pomirenja Muamir Zukorlić glasao je danas u 12 sati u Novom Pazaru na izbornom mestu 78 u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj. Na biralište je došao u pratnji supruge i ćerke. Svih 98 biračkih mesta u Novom Pazaru otvoreno je u 7 sati, a odmah je i počelo glasanje. Prve jutarnje sate iskoristili su stariji birači da obave građansku dužnost kako se ne bi stvarale gužve. Prema rečima predsjednika biračkog odbora, na biračkom mestu 73 u Kulturnom centru otvaranje je proteklo u redu. Na lokalnim izborima u Novom Pazaru pravo glasa ima 87.598 građana, a na parlamentarnim 87.554. Građanima se preporučuje da tokom glasanja poštuju distancu i da se što kraće zadržavaju na biračkom mestu. Na prethodnim izborima 2016. godine pravo glasa imalo je 84.007 građana Novog Pazara. Biračko mesto broj 73 Ćukovac otvoreno je 7 sati. Na parlamentarnim izborima zbirno se nalazi 1600 glasača, a na lokalu 1600. Sad zastio sve je u najboljem redu. Nadam se da će tako i da protekne. Apelujem i molim sve građane da izađu u što većem broju. Slikom idemo do Prijepolja. Tamo na 66 biračkih mesta pravo glasa ima 33.137 građana. Do 10 časova svoje biračko pravo iskoristilo je njih 10,16%. U susednom Priboju na 48 biračkih mesta glasa 27.537 građana. U toj opštini do 10 sati građansku dužnost obavilo je 8,4% birača. Kako javlja naš dopisnik iz Prijepolja, problema u glasanju bilo je u toj opštini na biračkom mestu broj 51 u Ratajskoj. Naime, u toj izbornoj jedinici glasanje je bilo u prekidu od 7 sati 5 minuta do 7 sati 30 zbog sukoba dva birača i neodržavanja obavezne socijalne distance na glasačkom mestu. Nakon intervencije policije biralište je ponovo otvoreno. Inače, za 41 odbornički mandat u Skupštini opštine Prijepolje nadmeće se 241 kandidat za 11 izbornih listi.
Građanima iz kategorije starijih i nemoćnih, bolesnih i osobama sa invaliditetom biće omogućeno da danas, ove godine, dakle, glasačko pravo ostvare van biračkog mesta, saopštavaju iz Gradske izborne komisije Novog Pazara. Pravo na glasanje van biračkog mesta ostvaraju navedene kategorije lica na osnovu prethodne prijave radnom telu Republičke izborne komisije. Prijave se vrše pozivom na broj telefona 311 530. Prijavljivanje za ostvarivanje glasačkog prava van biračkog mesta moguće je i na dan glasanja. Prijave za ostvarivanje prava na glasanje van biračkog mesta vrše se u petak 19.6. i u subotu 20.6. tekuće godine u vremenu od 8 do 20 sati putem telefona 311 530. Pozivom na broj telefona neophodno je dostaviti ime i prezime, jedinstven matični broj građanina, adresu prebivališta lica koje želi da glasa van biračkog mesta, kontakt telefon uz obavezno obrazloženje zašto je lice sprečeno da biračko pravo ispuni na biračkom mestu. Svako ko je prijavljen da glasa van biračkog mesta, moći će to pravo da ostvari isključivo pošto članovi radnog tela utvrde da navedena adresa prebivališta pripada teritoriji biračkog mesta gde je lice upisano. Prijavljivanje za ostvarivanje glasačkog prava van biračkog mesta moguće je i na dan glasanja uz prethodnu prijavu biračkim odborima najkasnije do 11 sati. Svi punoletni građani koji imaju pravo glasa moći će u nedelju da glasaju čak i ako do dana održavanja izbora ne dobiju poziv, saopštila je Gradska izborna komisija Novog Pazara. Gledali ste vesti u 13 sati. Radio televizija Novi Pazar prati izborni dan u Srbiji i Sandžaku. Naredne vesti su za 2 sata, odnosno u 15. Hvala za pažnju.